Usvojeni nacrt budžeta opštine Testeć za ovu godinu u iznosu od 21,8 miliona maraka za opozicione odbornike s jedne strane nerealno ostvariv, dok mu sa druge strane zamjeraju da je potrošački nedovoljno razvojan. Predsjednik Skupštine opštine Testeć Savo Kasapović poručio je da je tačno da veliki dio budžeta ide na socijalna davanja uz obrazloženje da je takvo realno stanje i mogućnosti. Prihvaćen je nacrt, on ide u javnu raspravu. Smatram da usvojeni izvršenje budžeta i nacrt koji je predložen danas odgovaraju stvarnom našem trenutnom stanju i mogućnostima. Budžet je normalno nije onakav kakav, nije puno razvojan, više tačno socijalan, ali on je trenutno stanje naših potreba. Mi imamo veliko, 25% budžeta se koristi praktično za socijalna davanja kroz centar za socijalni rad i druga davanja. Ja sam rekao da je možda malo preambiciozan, ipak se zbog sve ove situacije i zbog odloženih izbora i zbog situacije sa epidemijom korona, on je došao na red tek u prvom kvartalu ove godine, što je po mene već pomalo i kasno, i mislim da će biti teško da se realizuje u svom obimu, jer po meni 21.800.000 teško da će se moći ostvariti, pošto zbog sve ove situacije sve manje preduzeća i firmi radi punim kapacitetom. Koliko će se puniti kasa, to će biti vrlo, vrlo upitno. Ja sam rekao, ja im želim sreću. Na današnjoj sjednici lokalni parlament smijenio je direktora Doma zdravlja Sveti Sava Srđana Danilovića. Na njegovo mjesto kao vršilac dužnosti imenovan je Mladen Kovanušić. Dužnost je razriješen i vršilac dužnosti direktora sportskog centra Radolinka Dragiša Kovanović, koga je zamijenio Igor Đukarić. Smatramo da je do ovih smjena trebalo doći i mnogo ranije u proteklom periodu, ali političke prilike nisu dozvoljavale. Moram napomenuti da su prethodni direktori nezakonito smijenjeni sa ovih funkcija. Direktor Doma zdravlja Sveti Sava Teslić je dobio 3 presude Okružnog suda u Doboju da je nezakonito smijenjen, što smo mi mnogo puta ovdje na sjednicama Skupštine opštine Teslić ponavljali. I ta skupštinska većina koja je u proteklom sazivu imenovala vršioce dužnosti 2 navrata mimo saglasnosti, mimo zakona, je napravila velike probleme funkcionisanju Doma zdravlja Teslić i dovela Dom zdravlja do velikih gubitaka. Odbornici su usvojili odluku o visini stope poreza na nepokretnosti za 2021. koji ostaje na nivou prošlogodišnjeg. Usvojen je 10-godišnji akcioni plan održivog upravljanja energijom i prilagođavanja klimatskim promjenama.